Ako se sjećate, prošle sedmice smo govorili o pojavi Deđala. Govorili smo da je to najveće iskušenje, najveća fitna koja će zadesiti umet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pazite, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, otkako je stvoren Adem pa do sudnjeg dana, nema veće iskušenje za ljude od Deđala. Neće ljudi više biti iskušani nego Deđal. Zamislite, znači smrt, rat, zemljotres, poplave, sve je to manje. Sve je to u odnosu na Deđala, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ništa. A Deđal će biti ta velika fitna ili veliko iskušenje koje će zadesiti umet. Vjerujte, kad se sluša i kad se priča, nije lako. A kamoli onima koji budu doživjeli to vrijeme i koji budu živjeli i proživljavali sve to što će dešavati u tom trenutku. Čovjek koji sluša, napuni se nekog straha, napuni se nekih posebnih osjećanja. Allah najbolje zna zbog čega smo mi stvoreni baš u ovom sadašnjem vremenu. Zbog čega nas Allah nije tad stvorio. Možda bi mi bili do one skupine koja je pobjegla ili koja je učinila ride, otpadništvo u tom vremenu. Jer kako stoji u predajama, to smo već spominjali, ali eto ponovo da napravimo neki mali uvod pa ćemo nastaviti. Kad se bude Mehdi borio protiv Rimljana, protiv krstaša, šta će biti? Pola vojske će odjednom pobeći. Pola vojske će učiniti ride, otpadništvo. Pa kaže uzvišeni, odnosno kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Allah subhanahu wa ta'ala im nikad neće oprostiti. Znači, to su najgori ljudi toga vremena koji će napustiti imama Mehdi i pobeći. Druga skupina te ogromne vojske, jedna trećina, bit će pobijen ili poginuće na Allahovom putu. I ostaće jedna trećina. Ta trećina će još mnogo, mnogo izginut dok se pojavi Deđal. Za kratko vrijeme, malo godina, sve se to dešava. Mehdi živi 7 godina sa uživanjem. Nakon toga nastaje fitna i fesad. Nakon toga nastaju neredi. I bit će otprilike 3 godine tih nereda. Teških nereda, kažem, koji će biti u Mehdijevo vrijeme. Pa se navodi, prije nego što se Deđal pojavit, bit će mnogo ubistava, mnogo će ljudi ginuti. Allah subhanahu wa ta'ala daće glad, da će nebo prestat da pušta ili da spušta kišu. Pa će u prvoj godini, znači 3 godine pred pojavu Deđalu, u prvoj godini trećina beričeta bit će uskraćena. U drugoj godini još trećina, u trećoj godini u potpunosti bit će uskraćen beričet od Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve je ovo priprema za dolazak Deđala. Zbog čega? Zato što će ljudi past u očaj u tim trenucima. Ljudi će biti siromašni, bit će gladni, bit će žedni, a Deđal će imati svoju fitnu, svoje iskušenja koja će nositi i pomagaći i davaći onima koji ga budu slijedili, koji budu povjerovali. Pa smo govorili o Deđalu, njegovim svojstvima, kakav je, šta i tako dalje. Danas stižemo do stvari ili do njegovog opisa ili događaja, a to je brzina kretanja Deđala. Kojom će se brzinom Deđal kretat po zemlji? Pazite kako mu je Allah subhanahu wa ta'ala omogućio. Svega će boraviti 40 dana. Kad bi kažemo 40 dana, posijat će veliku fitnu. 40 dana, ali prvi dan kad se pojavi i kad krene sa fitnom i sa iskušenjima i sa uništavanjem naroda, ubijanjem, zarobljavanjem i tako dalje, taj prvi dan trajeće kao godina. Pazite, prvi dan će trajati kao godina, sahih hadis Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači 360 ili 366 dana. Trajeće taj prvi dan. Pazite koliko je to dugačko. Čovjeku kad je fitna, kad je iskušenje, kad mu je nešto teško, minut ili dva u nekom iščekivanju, čovjek se preznoji. Čovjek padne, što kažu, s nogu. A zamislite, godinu dana će taj dan trajati. Navodi se puno primjera čovjek koji sanja teške stvari, san koji traje nekoliko sekundi, koliko može da ga uništi, da ga upropasti, da ne može godinama da se povrati. Čak se dešava da neko i osjedi u snu. Šta vidi sve od tih teški događaj ili teški stvari koje su njemu opasnost. A ovo je direktno vezano za te ljude koji će tu živjeti i sve će ili svaki korak će im biti opasnost. Subhanallah. Pa godinu dana prvi dan će trajati. Pa drugi dan će trajati kao mjesec dana.
pa treći dan kao sedmicu dana, a ostali dani kao naši dani. Pazite, ashabi drugovi Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. iščekuju, ili kad im Allahov poslanik priča, oni se tresu od straha u to vrijeme šta će se događati. A opet jedno za saba kaže: o Allahov poslaniče, pa ti dani koji su nenormalni za nas, odnosno taj koji će trajati godinu dana, kako ćemo da klanjamo u njemu, hoće li nam biti dovoljno 5 dnevnih namaza? Pazite brigu za namaz. Kako brinu o namazu na prvom mjestu, hoće li nam namaz biti dovoljno ovih 5 namaza? Šta će biti sa nama? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: wasta'inu bisabri wassala, o vjernici, pomozite se u iskušenjima saborom i namazom. A to je veliko iskušenje, Allah poslaniče, kako će nam biti dovoljno samo 5 namaza, a godinu dana ispred nas? Kaže Allah poslanik: neće vam biti dovoljno, nego odredite sami, proračunajte između namaza koliko je bilo vremena i obavljajte namaz u tom roku i u tom periodu. Znači, gleda se, sad smo klanjali jaciju otprilike 5-6 sati, dolazi nam saba, nakon toga 5-6 sati ponovo podne, nakon toga 3-4 sati kindije, nakon toga 3-4 sata akšam, nakon toga 2-3 sati jacije, i non stop mora da se vrti da bi čovjek opstao u tim teškim iskušenjima, u tom teškom trenutku kad se deđal pojavi. Nakon toga spominju islamski učenjaci kojom će se brzinom kretati, mnogo bitna stvar. Allah subhanahu wa ta'ala mu je potčinio i dao mu veliku brzinu da će za ovih 40 dana pregaziti cijelu zemlju. Nigdje neće ostati, a da neće deđal doći diskuša ljude. Osim, koje smo spominjali prošli put, Mekke i Medine, to ćemo kasnije spomenuti. Za 40 dana, odnosno kažem 40 dana, ali kad se to proračunaje, što sam gledao, otprilike 450 dana obićite cijelu zemlju i iskušavaće ljude. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad su ga pitali ashabi: o Allahov poslaniče, kojom će se brzinom on kretat? Kaže Allahov poslanik: kretat će se brzinom kao kad krene kiša da padi, ili kad se pojavi oblak, a nosi ga jak vetar. Kao kad se pojave oblaci, a nose ih jaki vetrovi. Zamislite, imali ste prilike da vidite kad se na oblači, onda krenu vetrovi, ili kad krenu brzo oblaci da idu poviše naših glava. Mnogo brže nego što mi možemo da vjerujemo. Neki ljudi su pali u iskušenje ili počeli su da negiraju pojavu deđala zbog ovoga što kažu: mnogo je to brzo, ne može on za to vrijeme sve da obiđi, tako dalje. Međutim, u vremenu kad je Allahov poslanik pominjao ove hadise, nije postojavalo aviona. Vi danas imate situaciju da može za 12-13 sati da stigne hiljadama kilometara avion, koji tad nije postojavao. Kad bi sada sahabima možda pomenuo, ljudi mogu sad tom brzinom da prođu tih 15-16 hiljada kilometara i tako dalje, možda bi oni rekli: to je nemoguće, mi to ne znamo. Ali mi danas znamo, ću da vam kažem šta će se sve izmijenja dok dođe deđal, kakve će sve mogućnosti, kakve će sve stvari ljudi možda urade koje do sad nisu bili kadri ili nisu im bile poznate. Imam Ali radijallahu anhu u jednom podužem njegovom govoru ili predaji, neću sve spominjati, ali hoću da vam nagovijestim, spominje kad su ga upitali kad će se pojaviti deđal. Kaže on: pojavit se kad se ispune ove stvari. Međutim, on spominje 99% onih malih predznaka sudnjeg dana koje smo mi već spominjali. Na prvom mjestu spominje kad ljudi zapostave namaz. Prva stvar, deđal će se pojaviti kad ljudi zapostave namaz. Zato čovjek mora da vodi brigu o namazu i mora da vodi brigu o obavljanju svih 5 vakata. Ne smije čovjek da se igra i da se poigrava sa namazom ako hoće da bude spašen od iskušenja i ako hoće da ga Allah spontara sačuva. Gdje će se pojaviti deđal? Allahov poslanik Muhammed s.a.v. spominje nekoliko mjesta. Na prvom mjestu gdje se spominje jeste Horosan. To su dijelovi koji pripadaju današnjem Iranu. Horosan. U drugim predajama preciznije Allahov poslanik Muhammed s.a.v. pojašnjava, pa kaže: pojavit će se u Asbahan. To je grad, znači ovo je pokrajina. Horosan je kod na velika pokrajina, dio Irana. A onda kaže: pojavit će se u Asbahanu, gdje postoji, ili u mjestu koje će se zvat Jehud, mjesto koje će pripadat Jevrejima. Tu će se pojaviti deđal i njegovi sljedbenici u samom startu bit će Jevreji. Također sahih predaje hadise Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. stoji da je rekao Allahov poslanik: pojavit će se na putu između Šama i Iraka.
između Šama i Iraka. Šam je Sirija, a Irak znači dio koji pripada sadašnjem Iraku i dio Irana, to je se nekad bio Irak. Kaže, pojavit će se na tom dijelu. Također su Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. ispitivali, u nekim drugim predajama stoji, da bi rekao, pojavit će se sa zapada, odnosno to je od Medine bilo zapadno. Tamo će se pojaviti Dejjal. Kad se Dejjal pojavi, šta će se događati nakon toga, ili ko će mu biti glavni sljedbenici? Glavni sljedbenici Dejjalovih, ko stoji u hadisima Allahov poslanika, na prvom mjestu, ko što rekao smo, jesu Jevreji. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. što se pojavi Dejjal ili neće se pojavi Dejjal dok ne bude spremni, negdje stoji 60, negdje 70 hiljada Jevreja u tom mjestu da ga dočekaju. Znači oni će biti njegovi glavni sljedbenici. Čak i Allahov poslanik Muhammed s.a.v. direktno opisuje kakvu će nošnju nositi. Pa sam imao prilike da ukucam to mjesto da pogledam i vidio sam da nose one marame i oni preko leđa, odnosno preko glave, dupo leđa, one neke kao tkanine. Kaže Allahov poslanik, Jevreji, a nosit će persijske tkanine na svojim glavama. I danas u tom mjestu većina tih Jevreja nosi te tkanine preko svojih glava. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. oni će biti glavni sljedbenici Dejjala. Nakon toga, kad se Dejjal pojavi ili kad Dejjal krene, bit će veliki broj Arapa koji će ga slijediti, nepismenih Arapa koji nisu svjesni, ali prije nego što krenemo ili što spomenemo Arape, da se vratimo malo kod masona. Masoni su ti koji pripremaju ili imaju svoje specijalne rituale koje nazivaju rituali za doček spasioca Dejjala. Znate, svi njihovi znakovi ukazuju na pojavu Dejjala. Ono jedno oko, zeleno oko, posebno u hadisima Allahov poslanika stoji da mu je oko zeleno. Spominju se svi rituali da imaju posebno, jednom godišnje imaju svoj praznik, gdje prizivaju dolazak Dejjala i govore ubrzaj pobjedu Jevreja. Dođi što prije da nas spasiš. U Talmudu, to je njihovoj svetoj knjizi, znači imaju dvije svete knjige, prva sveta knjiga im je Tevrat. Tevrat koji je objavljen Musavu alejhi selam, ali je izmijenjen. Nije ispravan, izmijenjen je. Druga knjiga Talmud koju su njihovi mudraci tamo pisali. Znači nije od Allaha subhanahu wa ta'ala, nego njihovi mudri koji su tamo sjedeli za tim njihovim stolovima posebnim, stalno dopisuju i dodaju neke stvari toj drugoj svetoj knjizi Talmud. U toj knjizi piše, doći će naš spasioc koji će vratiti vlast Jevrejima. Daće vlast masonima, nosit će riznice hljeba sa sobom, brda hljeba. U hadisima Allahov poslanika također stoji da će Dejjal kao iskušenje imati brda hljeba sa sobom. Kaže dalje, u Talmudu stoji dalje, ta će biti beričeta, da će zrno pšenice biti kao bubrek od velikog bik ili velikog vola. Toliko će zrno pšenice, znači tad u tom vremenu kad se on pojavi biti. Da će nam svakom od njegovih sljedbenika, kažu oni, po 2800 sluga, zavladat ćemo zemljom u kratkom vremenu ili u kratkom periodu. Sve što se opisuje se suprotno onome, odnosno ono što je Allahov poslanik spomenuo za Dejjala, oni spominju za njihovog spasioca koji će i spasiti. Nakon toga, u hadisima Allahov poslanika, kao što rekao smo, stoji da će sljedbenici Dejjala biti nepismeni Arapi. Nepismeni Arapi, pazite, nepismenost je mnogo opasna stvar. Nepismen čovjek, onaj koji ne završava školu, koji ne čita, koji ni za što ne vrijedi ljudi. Uvijek se spominje, bolji je pismeni da kopa u kanal nego nepismen da kopa. Na pismen zna kako će da kopa, neće da sve prekine, neće da zapne previše, nego zna, opet čuva samog sebe. Zato mora da se završava, mora da se proučava, mora da se ide dalje. Nakon toga, kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v., odnosno za ovu nepismenost, halalite, spominje se predaja kad ih bude okupio Dejjal, kad bude porobio Arape koje će porobiti, njihove žene, ogromni dio, znači muslimana, odnosno tad koji će živjeti u Siriji, jer većina događaja, Dejjal će pregaziti svijet, pa će se ponovo vratiti
na Bliski istok ili sve će ova dešavanja većinom biti na Bliskom istoku. Sirija, Irak, Saudijska Arabija. Sirija, Irak, Saudijska Arabija. Sirija, Irak, Palestina, Saudijska Arabija. Tu se kruži sve. Prvo će pregaziti ostatak svijeta drugi, pa će onda pokupiti svoju vojsku koja će doći tu da se sve odigra na tom dijelu. Allahu poslanik je sve ovo detaljno pisao, da će najviše iskušenja baš se dogoditi u Šam. Iskušenja, fitne i neredi. Pa se navodi da će Deđal, nakon što bude porobio Arape te nepismene, da će govoriti njima, ako bi vam ja sad oživeo oca ili majku iz groba, da li biste povjerovali da sam ja božanstvo? Pa će oni u glas govoriti, povjerovali bi. Pa će on naredit da grob ili mezar izbaci njihovog oca i majku, pa će otac i majka reći, sine, vjeruj mu, on je Bog. Pa će ljudi pas na seždu Deđal. Deđal će non stop pozivati, ja ibadi, o robovi moji, došao sam da vas spasim, došao sam da vam pomognem. Ja ibadi, o robovi. S druge strane će čuti muslimani koji će govoriti, ja ibad Allah izbutu, o Allahovi robovi, ustrajte, nemoj da se predajete. O Allahovi robovi, budite ustrajni, ne vjerujte mu. Laže Allahov neprijatelj. Međutim, velika iskušenja, velike fitne, pazite, kaže Allahov poslanik, a ta skupina ti koji će povjerovati, nisu to bili njihovi pravi roditelji, već je šejtan bio taj koji se pretvorio u liku njihovi roditelja, džini, i oni su progovorili i zaveli su u iskušenju, u fitnu. Navodi se da će od sledbenika Deđalovi ili većina sledbenika nakon toga biti žene. Pazite kolika opasnost za žene. Zato što imaju posebna osjećanja, poseban strah vlada kod žena, nepismene su, neće da proučavaju Allahu vjeru subhanahu wa ta'ala kako treba. Tako stoji u predajama Allahu poslanika Muhammeda s.a.v. Obratite pažnju, pa će čovjek koji je svestan da je deđal lažov, da je deđal iskušenje, da je uzet i vezat svoju ženu, svoju majku, svoju čerku i svoju tetku u kuću, vezat će i da ne izađu za deđalu. Subhanallah. Dođe situacija, ti si svestan da je on prevara. Međutim, žena kad vidi da je mrtav progovorio, izašao iz groba i tako dalje, i rekao slijedi tok i tok, on je tvoje božanstvo, žene nisu sposobne da se odbrane. Mali broj žena će se spasiti. Pa kaže Allahov poslanik, doći će vrijeme ili vjernici će vezati svoje žene u svojim domovima da ne napuštuju svoje kuće. A neće možda i da ih spriječe. Navodi se da će Deđal, nakon što porobi žene i nakon što se ljudi sakriju od njega po rupama, po podrumima, uzeti jednog mladića koga će preseći na pola. Pa će biti vriskit pred žena, znači najviše žene će biti te koje će gledat iz zatvora, iz kaveza gdje su zatvorene. Gledat će kako ga je presekao. Pa će Deđal reći, ako ga oživim, hoćete li verovati da sam Bog? Pa će se jednom narodu šutjeti. Iščekivat će kako da ga oživi, već ga je presekuo, krv lije svi strana. Pa će Deđal šetat između njegovih dijelova. Jedan dio lijevo, jedan desno dio tijela. Pa će Deđal prolazit između da vidje da nije sihr. Pa će mu naredi da ustane. Pa će onda žene u glas povika, ti si naš gospodar, puštajte nas iz kafeza, mi smo tvoji sledbenici. Ljudi će se vraćati iz podruma da mu povjeruju. Oni koji su se krili od njega i bježali, vraćat će se ponovo da mu povjeruju. Zato čovjek, kažemo, mora da bude oprezan i da se čuva tog velikog iskušenja i da se čuva te velike fitne. Što se tiče Medine, ili kako smo već spomenuli, neće ući u Medinu i u Meku. Deđal, nakon što pregazi Palestinu, nakon što Mehdijeva vojska ne bude kadra da se odbrani. Pazite, nije kadra da se odbrani, ostalo je malo muslimana, rekli smo. Biće sposobnih konjenika, oni desetorica, oni dalje učestvuju, koje smo rekli da će se vratiti, da ispituju, najbolji konjenici, oni i dalje učestvuju, međutim, malo ih je, ne mogu da se suprostave. Allah je dao njemu veliku vlast, Deđalu, i ne može mu niko ništa dok se ne vrati Isa, alejhiselam. Dok ne dođe trenutak spuštanja Isa, alejhiselam. Mehdi bježi sa svojom vojskom i sa muslimanima u Medinu. Jer Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kaže, ako se pojavi Deđal, o Allahovi robovi, bježite u Medinu. Pazite, fadilet, blagodat Medine, vrijednost Medine, kod muslimana, kod vjernika, Mekke i Medine zajedno se dopisujemo, ali tog dijela, kako je Allah s.a.v. učinio da Deđal ne može da uđe, da će to biti
najbolje, najveće, najčvršće učvršćenje ili tvrđava gdje će moći muslimani da se sklone. Pa će bježat sa svih krajeva oni koji su ostali, koji nisu iskušani, koji ne vjeruju u Deđala, pobeći će ka Medini. Ući će u Medinu pa će Deđal sa svojom vojskom ići prema njima. Stići će do Medine pa će pozivat: o robovi moji, izađite, evo došao sam, sretnite me. O robovi moji, evo stigao sam ispred Medine, izađite. Pa će čak doći na 5 km do mesdžida Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pazite, to je mnogo blizu. 5, odnosno eto možda 6 km do Uhuda. Popeće se na Uhud, pa će pogledat prema Medini, pa će reći: je li ono dvor Ahmedov, bijeli dvor? Je li ono bijeli dvor Ahmedov? Pa će mu reći: jeste. Do prije 40 godina, ništa više, poslanikova džamija nije izgledala ovako. Bilo je obično blato, obične cigli, i odakle god pogledaš bila je kafena, nije bila bijela. Sad odakle god da pogledaš, sa koje god razdaljine da izađeš, da pogledaš mešdžid Allahovog poslanika, on je bijel. I pretvorio se kao dvor, kao najbolji dvorac, najljepši dvorac, veliki od najljepših građevina na svijetu je. Deđal će reći: je li ono dvorac? Pazite, Allahov poslanik nego vještava kakva će biti džamija njegova, da će biti dvor. Pa će mu reći: jeste. Pa će Allah dat 3 teška potresa Medine. Medina će biti uzdrmana, 3 teška zemljotresa. Pa će munafici, žene, oni koji nisu vjerovali kako treba, koji su sumnjali, napustiti Medinu i priključiti se Deđalu. 70.000 munafika, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, napustit će Medinu i priključit će se Deđalu. Pa će ponovo Deđal pozivat: o robovi moji, čekam vas. Ja ibadi, ko će da dođe da se priključi još? Pa će krenu da uđe prema Medini. Kaže Allahov poslanik: vallahi, neće moći. Na svaki prilaz prema Medini stoji melek sa isukanom sabljom i brani mu, ne da da uđe. Pa će on da stane tu do tih granica Medine, neće moći da preskoči unutra. Pa će se pojaviti mladić kome je Allah subhanahu wa ta'ala podario čvrst iman. Pa će reći: ja hoću da izađem ispred Deđala. Pa će mu ljudi reći: Allaho robe, naređeno je da bježimo od Deđala. Nije naređeno da mu se suprotstavljamo. Pa je rekao: ja ću da izađem ispred njega. A znaju vjernici u tom vremenu, znaće vjernici, da je Allahov poslanik opisao da će jedan mladić, najhrabriji mladić iz Medine izaći. Kažu, neki spominju da je to jedan od tih konjanika koji će izaći. Pa kad će izaći pred njega, krenuće prema Deđalu, pa će ga vojska Deđalova zaustaviti. Pa će mu reći: vjeruješ li u našeg Boga? On će odgovoriti: Bog je ili Allah je poznat, ne treba mi drugo božanstvo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa će sukat vojska sablje da ga ubiju. Pa će neko povikat: zar niste čuli našeg Boga, znači Deđala, koji je naredio da niko nikog ne ubija dokle ne ode prvo kod njega, dokle se njemu ne odvede. Pa će tog mladića odvest kod Deđala. Pa će Deđal početi sa njim da priča opušteno: o robe moj, zar vam nisam dao sve ovo što sam vam dao? Pogledaj za mene riznice, pogledaj za mene šta sve ljudi imaju koji me slijede, sve imaju. Jesi li došao da prihvatiš mene kao božanstvo? Pa će mu Allahov rob govoriti ili reći će: došao sam da potvrdim da si lažov i da si Deđal. Pa će se on naljutit, uzet će sablju i prepolovit će ga na pola, odnosno negdje stoji, uzet će pilu pa će ga prepolovit sa glave na pola. Pa će njegovi dijelovi past, stanovnici Medine neće gledat, koji su došli na granice gdje ne može Deđal da uđe, i gledat će šta se dešava. Pa će ponovo poziva stanovnike Medine i svoje sljedbenike: ako ga oživim, hoćete li vjerovat? Ako ga vratim u život, hoćete li povjerovat da sam ja Bog? Pa će naredit, pa će ponovo ovaj mladić vratit ko što je bio prije. Pa će mu reći: o robe, vjeruješ li sad? Vidiš, vratio sam te nakon smrti. Ponovo si oživeo. Pa će reći mladić: vallahi, tek sad sam ubijeđen da si pravi lažov i da si Deđal. Tek sad sam ubijeđen da si pravi lažov i da si Deđal. Na tvome licu piše kjafir. Na tvome licu piše kjafir, a to je opis kojeg je Allahov poslanik spomenuo. Pa sve mladić ima znanje, kažu islamišnjaci, znanje ga štiti. Znao je sve ove stvari, naučio je prije toga. Zato je bio spreman da mu izađe.
Pa će se mladić okrenut prema stanovnicima Medine, pa će reći: o skupino muslimana, nikog više nakon mene neće ovako ubiti. Nikog više nakon mene neće ovako mučiti. Pa će Deđal se rasrditi, pa će krenuti ponovo da gubije. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala negdje stoji da će dati da ovaj mladić bude odjednom u bakru, u metalima, gdje neće moći više sablja da mu priđe, odnosno način da ga, da ga ubiju. Pa će Deđal rasrditi, pa će ga baciti u njegovu rijeku vatre. To ćemo kasnije spomenuti šta sve Deđal ima za sobom. U rijeku vatre će ga baciti. Pa kaže Allahov poslanik: za one koji gledaju rijeka vatre, a za njega je to džennet. A za njega je, ovog mladića, to je džennet koji će mu Allah subhanahu wa ta'ala podarit, i on će biti taj koji će biti spašen kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta sve Deđal ima kao iskušenja koja je pripremio za ljude, odnosno koja mu je Allah dao da iskuša ljude, da se vidi ko vjeruje, ko ne vjeruje. Ko će ostati pravi, ispravni sljedbenik Muhammeda s.a.v., ko će skrenuti sa pravog puta. U mnogobrojnim hadisima spominje se mnogo tih stvari koje će Deđal imati kao nadnaravne stvari. Od tih stvari jeste sa sobom će imati dvije rijeke. Jedna rijeka će biti džennet, a jedna rijeka će biti vatra. Kaže Allahov poslanik: njegov džennet je vatra, a njegova vatra je džennet. Ovo sad smo rekli za ovog mladića. Ona rijeka koja se ljudima bude pričinavala da je lijepa, kaže Allahov poslanik, bježite od nje, ona je džehennem. Jer će ljudi povjerovat pa će ući u njegovu lijepu rijeku, a to je džehennem za njih, povjerovali su Deđala. Ona druga rijeka koja je vatra kod njega, to je kod Allaha dženet, priđite i napijte se s te rijeke, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Također, stoji da će moć, kao smo malo čas rekli, da ubija i da oživljava. Pazite, to je jedno veliko, veliko iskušenje. Također, Deđal će imati riznice hljeba sa sobom kad budu ljudi gladni. Malo što smo spomenuli, u hadisima stoji da će imati brda hljeba koja će dijeliti ljudima da jedu. Dok drugi budu gladovali, komu povjeruje, taj će živjeti u izobilju. Kaže dalje Allahov poslanik: proći će pored ruševina, pa će narediti da te ruševine izbace svoje blago i bogatstvo, pa će imati sa sobom riznice blaga i bogatstva koje će dijeliti svojim sljedbenicima. Nakon toga stoji, kažnjavaće one koji ne budu povjerovali u njega. Imaće mogućnost i kazni. Kako će ih kažnjavati? Proći će pored mjesta, pa će ih pitati: vjerujete li u meni ili ne vjerujete, ja sam vaš Bog, ja sam božanstvo, došao sam da vas spasim. Pa oni koji odbiju da budu njegovi sljedbenici, naredit će da im kiša ne pada. Naredit će da bilje počne da se suši. I oni će odjednom biti najsiromašnija skupina na zemlji. Ti koji ga odbiju. Oni koji ga prihvate, naredit će da kiša pada nad njihovim mjestima. Naredit će da njihova stoka ima obilno mlijeko. Da njihove ovce imaju toliki beriće da će im vuna rast neizmjerno i da će koristiti tu vunu i da će imati od njih hajra, znači mlijeko i vunu, i da će se debljati njihova stoka. To će biti kao nagrada za one koji su u njega povjerovali. Ove predaje spominje sve u sahih hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kao što rekao smo, imaće mogućnost čak i da utiče i da djeluje na životinje. Kad dođe trenutak, kao što smo rekli, Allahovi robovi ispravni na svakom mjestu učit će suru Kehf. Gdje se god pomeriš, čuće se: Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Učit će muslimani suru Kehf. Čuli su od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da se uči sura Kehf. S druge strane, muslimani će dovikat ili pozivat će druge: budite ustrajni, nemojte da mu prilazite, bježite od njega, doći će Isa ibn Marijam, došlo je vrijeme, prilazi sudnji dan, mora doći, Isa nam je obećan, vjerujemo, sve smo do sad vidjeli da se događalo kako Allah hoće, opet i to mora doći, nemojte mu prilaziti. Bježite od njega. Nakon što Deđal nije uspio, brate pažnju, nakon što Deđal nije nikad svojoj vojsci koji ga slijede, bježite ka Šamu, napuštajte Medinu. Allahu Ekber, dolazi pomoć stanovnicima Medine, bježite ka Šamu. Kažu islam češće, zbog čega beži? Jer počeo da opada njegov uticaj kod njegovih vojnika. Vidjeli su da nije više kadar ovog mladića da ubije kako on hoće, nego ga je bacio kod Emek u tu njegovu vatru, odnosno u džennet, a nije ga ubio, pazite.
I već su počeli da sumnju u njega. I on brzo da bi pobegao tale, da ne bi se to dogodilo, vraća vojsku prema Šamu, odnosno prema Palestini. Mehdi poziva stanovnike Medine i kaže: Allahov neprijatelj je već počeo da biva poražen. Pobegao je, uplašio se. Kupi se vojska muslimanska iz Medine i kreće za njim. I kreće za njim. Vidjet će se prašina u daljini od Deđalove vojske, a muslimani će ići za njima i uriće ih, odnosno pokušat će da istignu prema Šamu. Ponovo će biti teške borbe, teške bitke koje će događati u Šamu, ali muslimani nisu kadri da ga pobede. Zbog čega nisu kadri? Sećate li se na početku kad smo rekli hadis Allahov poslanika, kad je rekao Allahov poslanik Omeru radijallahu anhu, kad je htio da ubije Ibn Sajjada, ono koji je bio, eto, u kog se sumnjalo da je Deđal za vrijeme Allahov poslanika, pa on je rekao: Allahov poslaniče, daj mi da mu osjećajem glavu. Pusti me da mu osjećajem glavu. Pa je rekao Allahov poslanik: O Omere, ako je pravi Deđal, ti ga ne možeš ubiti. Njega mora da ubije ko? Isa, sin Marijamin. Njega je Allah subhanahu wa ta'ala zadužio to da uradi. Ti nisi taj. A ako ne bude on Deđal, ubit ćeš nedužnog insana, ubit ćeš nedužnu dušu, pusti ga, nema potrebe da ga ubijaš. Znači, koliko god Mehdi bio dobar, koliko god bila dobra ta vojska, nema snage, Allah im nije dao dozvolu da ubiju Deđala oni, nego moraju da trpe i da proživljavaju strah i da proživljavaju sve ovo što proživljavaju. Pa će muslimani otići za njima u Palestinu, pa će opet biti muslimani poraženi, pa će pobeći prema Šamu, prema Siriji. Prije nego što dođemo do te krajnje tačke, kako da se čovjek zaštiti od Deđala, ili šta se čovjek treba da radi? Na prvom mjestu samo čvrsta vjera, čvrsto, iskreno praktikovanje propisa, proučavanje Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, da čovjek poznaje Allahova imena, da upozna Allahova svojstva, da bi vidio ili spoznao svoga gospodara, da ne bi bio zaveden sa prevarama, sa lažima, nego da bude na jasnom putu kad je u pitanju Allah subhanahu wa ta'ala. Druga stvar, da čovjek neprekidno traži zaštitu kod Allaha subhanahu wa ta'ala od Deđala. Allahov poslanik je podučavao svoje ashabe, pa je govorio: nemojte da završite namaz na sjedenju dok ste, a da ne tražite od Allaha utočište od džehennema, od kabura, od iskušenja dunjalučki, iskušenja smrti i od iskušenja Deđala. Pazite, po pravilu adova ne bi trebalo da se ispušta prije nego što se preda selam. Znači, završi se dova Allahumma rabbena atina i to je kratka dova sa četiri riječi koju bi čovjek trebao još da dopuni. Čak imam Tavus, poznati učenjak Tavus, on bi svog sina vraćao ponovo da klanja. Kad bi njegov sin klanjao, pa bi ga pitao jesi li pručio tu dovu. Nije obaveza, brate, pažu, nije obaveza da se pruči ta dova. Ali oni su se plašili od Deđala, plašili se iskušenja, pa bi on pitao svoga sina jesi li pručio ovu dovu na sjedenju. Kaže: nisam, o babo, vrati se, ponovo klanjaj. Dok ga je podučavao kako da klanja, da bi dijete steklo naviku tu dovu da uči, odnosno zaštitu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, o stvari koje će pomoć, rekli smo malo čas, na svim mjestima muslimani će samo uči suru Kehf. Odnosno, ne samo, nego će sura Kehf biti pojačata kod svih muslimana kad je u pitanju učenje Kur'ana. Posebno će se učiti sura Kehf. Jer kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. doista sura Kehf je zaštita od Deđala. Negdje stoji prvi početak ili prvi 10 ajeta sure Kehf su zaštita od Deđala. Negdje stoji kraj sure Kehf je zaštita od Deđala. Negdje stoji da je Allahov poslanik rekao: oni koji budu učili suru Kehf neće im moći Deđal ništa. Neće moći Deđal da im se primakne. Sura Kehf ima svoje blagodati. Ili Allah subhanahu wa ta'ala je odabrao da bude zaštita od Deđala, jer se u suri Kehf spominju sva iskušenja koja Deđal ima sa sobom. Na prvom mjestu iskušenje u vjeri. Oni mladići, priče onih mladića koji su pobegli u pećinu pa se sakrili. Sura Kehf je pećina. A mladići koji se spominju odmah na početku sure, oni su pobegli od imperatora, rimskog imperatora, i pobegli u pećinu da se sakriju sa Allahovom subhanahu wa ta'ala vjerom. Deđal dolazi, uništava vjeru, bježite ili uzmite suru Kehf da vam bude vodilja, jer ona je spasila ove momke i ona će ko Bog da spasit i ostale koje budu učili. Nakon toga dolazi priča da dvojice ljudi koji su imali svoje vrtove, koji su bili bogati, pa jedan je zanijeko Allahove blagodati, drugi je prihvatio. Također Deđal jednima daje siromaštvo, drugima daje bogatstvo. Nakon toga dolazi Isa, odnosno Musa alejhi selam i Hidr.
da je znanje mnogo bitno, da Musa alejhiselam nije imao znanje koje je imao Hidr, pa je Hidra njegovo znanje uputilo, Musa alejhiselam je morao da ga slijedi, znanje treba čovjek da posjeduje. Pa na kraju stoji priča o Zulkarneinu, vlast veliku koju mu Allah subhanahu wa ta'ala dao. Ovamo se spominje vlast koju je Allah subhanahu wa ta'ala dao Deđalu. Ovaj je bio Zulkarnein dobar, Deđal je bio loš, ili Deđal je onaj koji je suprotan Zulkarneinu. Spominju se ove priče i zato i kažu islamski učenjaci treba sura Kehf posebno da se proučava. Također, o stvari jeste da čovjek mora da bježi od Deđala. To smo spomenuli u hadisima, Allahov poslanik stoji, nemojte mu prilaziti, već bježite od njega. Ko čuje da se Deđal pojavio u neko mjesto, neka bježi suprotno od njega. Nemoj slučajno da mu izlazi na dvoboj ili da izlazi prema njemu. Spominje se jedno pleme, mnogo, mnogo zanimljivo, kaže Allahov poslanik Benu Temim, arapsko pleme. Ono će biti najžešće ili najžešće se boriti protiv Deđala. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. ili Ebu Hureyra spominje hadis i kaže nikad neću spomenuti to pleme po ružnim stvarima. Jer sam čuo Allahov poslanika da je rekao doista pleme Benu Temim bit će najžešće po Deđala. Najviše će ono dati svojih ljudi i svojih sledbenika u borbu protiv Deđala. Pazite koja je to blagodat. Dolazi trenutak kad uzvišeni Allah, ko što malo čas rekao smo, vjernici beže ponovo u Šam. Negdje stoji da će Deđal pohrliti ka njima i da će ih okupirati u jedno mjesto gdje će imat mesdžid, gdje će imat džamija da klanjaju tu. U drugim predajama stoji da će se oni povući na jedno brdo, vjernici, na jednu visoravan. Pobeći će od Deđala na visoravan, a Deđal će doći u podnožju te visoravni i tu će se iščekivati šta će dalje se dogoditi. Deđal poziva da mu suprotstave. Međutim, mali je broj vjernika i nisu toliko jaki da bi mogli da mu suprotstave. Povikat će emir te vojske, muslimanske, o Allahovi robovi. Došlo je vrijeme kad više ne možemo da mu bježimo, odnosno više nemamo kut. Došli smo u situaciju da ne možemo da se izvučemo. O Allahovi robovi, učinje i kamet, kad kameti salatu, kad kameti salatu. Odjednom ljudi svi gledaju prema nebesima. Allahu ekber, Isa ibn Marijem, Isa sin Marijemin silazi. Allah subhanahu ta'ala. I oni će ga spustit kad povije svoju glavu, sa nje će padat kapljice vode, a kad podigne glavu, sa nje će padat komati kao biseri sjajni. Pa će se spustit i doći će do Safa, pa će imam od radosti skočit prema njemu i pustit ga da klanja i reće ti si sin Marijemin, Ruhullah, došao si da nas predvodiš. Pa će reći Isu a.s. Wallahi, za tebe je i kamet proučen. I to je počast Muhammedovom ummetu da vi budete vama sljedbenici, predvodnici u namazu, a ja ću klanjati iza tebe. Nakon toga uspostavit će se namaz, klanjat će namaz i onda ćemo, ko Bog inšallah, sljedeće sedmice završiti ovaj ders, jer moramo pričati o Isau alejhiselam, o njegovom životu, njegovoj biografiji. Prepliču se, kao što je rekao Allahov poslanik, kad se pojavi jedan predznak sudnjeg dana veliki, sve će biti brzo jedan za drugi. Tako vidimo ovdje, znači pojavljuje se Deđal, pojavljuje se Isa odmah, nakon Isa ima odmah sljedeći predznak sudnjeg dana i oni se polako ukrštuju i ne možemo da završimo sve, nego ćemo staviti, pa ćemo sljedeći der spomenuti kako će Isa alejhiselam ubiti Deđala. Molimo Allaha, gospodara svjetova,
da nam oprosti grijehe, da nas sačuva teških iskušenja. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje nama i svim muslimanima širom svijeta. Amin, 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 ja rabbel alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.